Novopazarski gradski vijećnici uvažili su realno stanje na terenu i zahtjeve građana, pa su smanjili iznose komunalnih taksi i promijenili način zoniranja u pješačkoj zoni. Ovim korekcijama cijena zakupa u ekstra zoni smanjena je na 55 dinara, a u prvoj zoni na 50 dinara. Izvršili smo jedno striktnije zoniranje tih bašti, tako da prema našem iskustvu smo podijelili u nekoliko zona i tako na taj način razdvojili. Očekujem da će i oni, vlasnici tih bašta, biti stimulisani da smanje cijene usluga našim građanima, jer u konačnom je tu najvažniji građanin. Vijećnici su usvojili izmjenu plana generalne regulacije šireg centra grada. Doneli smo odluku, jednu životnu odluku, zato što smo mi u praksi došli do zaključka da ti planovi ne odgovaraju pravom stanju, pa smo doneli neke izmjene. Na taj način smo omogućili da se u našem gradu iskoristi više prostor u smislu visine. Razmatrajući nacrte izvještaja javnih preduzeća za prošlu godinu, članovi gradskog vijeća su zaključili da su sva javna preduzeća nalaze u dosta teškoj situaciji. Doneli smo zaključak da posle ove sjednice gradskog vijeća bude formirana i jedna radna grupa koja će se baviti ovim problemima, odnosno bavit će se problemima javnih preduzeća, gdje će radna grupa zajedno sa menadžmentom preduzeća potražiti izlaz iz ove situacije i pokušati da nađu rješenje kako da ova preduzeća izađu iz ove situacije, da budu finansijski stabilna, da zaposleni primaju plate, da imaju uslove za rad i tako dalje. Također na današnjoj sjednici je na dnevnom redu bio izveštaj javnog pravobranilaštva i kroz ovo zaista uverili smo se u mnoge probleme sa kojima se sama opština, odnosno lokalna samouprava sretala u prošloj godini. To je preko 1000 predmeta, preko 1000 sporova, troškovi preko 300 miliona dinara. Član gradskog vijeća Gradimir Nedeljković je iznio podatak da je u toku prošle godine lokalna samouprava samo po osnovu ujeda pasa isplatila odštetu građanima u visini od preko 8 miliona dinara.